Prema podacima Doma zdravlja Novi Bečej, danas je vakcinisano 16 građana sa prvom dozom, 15 sa drugom i 71 građanin sa trećom dozom vakcine protiv COVID-19. Na teritoriji opštine Novi Bečej do sada ukupno dato 7244 prvih doza. Revakcinisano je 7006 građana, dok su treću dozu primile 1503 osobe. Tokom današnjeg dana testirano je 58 pacijenata, od kojih je njih 19 bilo pozitivno na koronavirus.